Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo neodređeni integral gde imamo sekanse i kosekanse. U suštini ovaj zadatak nije toliko težak, samo da se podsjetimo toga šta je sekans, šta je kosekans. Dakle, sekans od x je zapravo 1 kroz kosinus x, a kosekans od x je 1 kroz sinus x. Drugim rečima, ovo sekans na kvadrat od x će biti 1 kroz kosinus na kvadrat od x, a kosekans na kvadrat od x će biti 1 kroz sinus na kvadrat od x dx. I sad to pomnožimo spoljašnji sa spoljašnjim, unutrašnji s unutrašnjim i dobijemo da je to jednako, gore ćemo imati spoljašnji puta spoljašnji, bit će sinus na kvadrat x kroz unutrašnji puta unutrašnji kosinus na kvadrat x dx. E sad mi znamo da je sinus na kvadrat x kroz kosinus na kvadrat x zapravo tangens na kvadrat x dx, a također znamo i formulu da možemo tangens na kvadrat od x da predstavimo kao 1 kroz kosinus na kvadrat x minus 1, pa sve to dx i to razdvojimo na dva integrala. Prvi integral će biti integral od 1 kroz kosinus na kvadrat x dx, a drugi integral će biti integral od 1 dx ili samo integral od x dx. Ovo integral od 1 kroz kosinus na kvadrat x dx, to je tabličan integral i on je jednak tangensu od x minus integral od 1 dx je također tabličan integral od dx je jednak x i na kraju napišemo konstantu c. To je to što se tiče ovog videa, vidimo se u narednom videu, pozdrav i sve najbolje.